I zato će spomeneme jedan primjer koji ukažuva kako vernikot treba da bude blagodaren na darovite na Allah azza wa jalla. Kažu šejh Abdul Muhsin Ahmed. Vika bevo posjetan jedna bolnica. I koja vidov tamo u bolnica, jedan mladić okolo od 25 do 30 godini, zatvoren vo staklo. Pa go prašao doktor koji beše su mene, doktore, što je slučaj s ovim mladić? Reče, ovaj mladić ima rak. Rak? Kakov rak, dragi braća? Rak pod jazikot, koji mu gi suši železdite koji lačat plunka. Videći plunkata koja nije plukame sekoj dnevno. Ta igra golema uloga i vo džvakanje na našta hrana i vo zburuvanje. Videći plunkata koja se lači od železdite koji se pod jazikot. Kaj nego ne raboti. Kaj nego je paralizirana. Kaj nego je blokirana. Pa mu vršat zračenje. Za ta plunka, videći ako ta plunka nema našите usti, togaž nije ne možemo da zboruvame, togaž nije ne možemo da žvakame. I togaž veli šejh Abdul Muhsin Ahmed, tako subhanallah, slaven da Allah. Ova plunka koja je u naši usti, nije ne možemo da mu se zablagodarime na Allah azza wa jalla. Ne možemo dovoljno da iskažeme blagodarnost i pohvalba i slava na Allah azza wa jalla. Za ova plunka, a kamo li za drugite brojne blagodeti? Zamislite, dođa čovjeka Yunus ibn Ubejd i veli, ja Yunus, kriza, maka, siromaštija. Može se čeka čovjeku, za tvoj odvid će ti dadam 100.000 evra. Da li bi mi se dal tvoj odvid? Ne. Za tvoji te bubrezi će dam 50.000 evra. Da li bi si prihvatil? Ne. Za tvoje to srce će dam 200.000 evra. Da li bi si prihvatil? Ne. Pa kako možeš da se zališ čovjeku koga gospodar ti podari od tebe milioni, a ti nesi svesen, ti nesi blagodaren. Tako čovjek od, kako što veli gospodar od Allah azza wa jalla, innal insane li rabbihi lekanud. Na istina čovjek od i ne blagodaren. To je ki broji ona samo što mu fali. To je ki broji iskušenijata, a ne ki broji blagodetite. Ki zaborava darovite. Pa čovjek od ima 99 darovi od Allah. Samo jedan da mu fali, čovjek od ona što mu fali, to će go spomenuva, a nema da gi spomenuva ovdje.